Rukometni teniseri Novog Sada večeras igraju prvi meč četvrtfinala Lige šampiona sa francuskim Etivalom. Lazar Karanov se nalazi u stonoteniskoj dvorani Spensa. Lazare, stonoteniserke su u četvrtfinalu drugu godinu za redom. Da, tako je, drugu godinu za redom stonoteniserke Novog Sada ušle su u najboljih 8 ekipa u Evropi i trenutno Aneta Maksuti vodi protiv Migosa 1-0 u setovima u prvom meču ovog duela. Kao što sam rekao, 8 najboljih u Evropi nije mala stvar još drugu godinu za redom, ali više o tome će nam reći Dan Fracile, predsjednik stonoteniskog kluba Novi Sad. Hvala vam puno što razgovarate za Razdanice i recite nam da li ste zadovoljni zacrtanim ciljevima, da li su oni ostvareni ove sezone ovim plasmanom. Pa sigurno da jesu. Ponovili smo, kao što ste vi rekli, prošlo sezonski uspeh. Naravno da je uvek želja stepenik više, ali sad igramo protiv zaista ubedljivo najboljih ekipa u Evropi, protiv francuskog vice šampiona. Da ne pričamo o tome kakvi igrači imaju. Imaju jednu Shao Zheni koja je dugo godine bila u top 50 igračica sveta. Imaju francusku Nadu u kojoj je francuska država uložila ogroman novac u njen razvoj. Migo, protiv koja evo sada Aneta Maksuti vodi sa 1-0. Tu je Čehinja Matelova, koja do duše nije sada najbolje rangirana njihova igračica na svetskoj rang listi. Ali generalno mi igramo bez naše igračice iz Hong Konga, koja je debitovala za Novi Sad u Ligi šampiona, pokazala koliko nam znači jedna inostrana igračica. I prvi smo jedini klub među 8 u Evropi sa samo domaćim igračicama uz Anetu Maksuti. Tu je reprezentativka Tijana Jokić. Tu je Reka Beze, koji će dobiti šansu sa samo 19 godina u jednom ovakvom meču četvrtfinale. I to je na nešto na šta smo posebno ponosni, a kao i novu publiku, kao što vidite, ponovo 400 gledalaca i nešto više koliko može uopšte da stanu u istom teniskoj sali. Premala je ova sala za ovakve spektakle. Tako je, i bili ste otpisivani u nekim prethodnim duelima u grupnoj fazi, ali ste uspevali da pobedite i verujemo da ćete moći to i ovog puta, a ovo je prvi put meču da će se koristiti analiza veštačkom inteligencijom. Pa jeste, zaista prvi put na ovom meču Lige šampiona jedna indijska firma koja je novi partner Evropske stonoteniske unije. Na ovom meču će se to i testirati. To je jedna moderna aplikacija gde kamera na bazi veštačke inteligencije daje vrlo brzo te procene, nešto što treneri do sada i svih prethodnih skoro 100 godina koliko ovaj sport egzistira nisu imali prilike. I to će biti vrlo interesantno i za trenere, i za same igrače, i za publiku, i dobit ćemo tu analizu upravo sa ovog susreta. Eto, drago nam je da smo i po ovome prvi u Evropi. Hvala vam puno na ovom razgovoru za Razdanice. Eto, toliko za sada za ovo uključenje iz stonoteniske dvorane Spensa. Mi ostavljamo da bodrimo stonoteniserke Novog Sada protiv francuskinja, a izveštaj sa ovog meča moći ćete da pratite u našem vojvođanskom dnevniku. Studio.